Dobar dan, sve vas srdečno pozdravljam. Ja sam Toni Rajković, učitelj povijesti, učitelj savjetnik u osnovnoj školi Šestine i autor udžbenika povijesti za šesti razred Klio 6 školske knjige. Samim time, u suradnji sa školskom knjigom, a vezano uz ovu novu kurikularnu reformu, već duže vrijeme školska knjiga je u pripremi jednog webinara kojim bi se na neki način pomoglo uz one redovite naše edukacije na Lumenu i edukacije vezane za novu kurikularnu reformu koju smo imali kroz stručne skupove, da bi se na neki način pomoglo učiteljima, nastavnicima, učenicima i njihovim roditeljima u savladavanju nove kurikularne reforme. Zbog toga smo odlučili se pozabaviti jednom temom koja nam je dosta bitna, a to je vrednovanje učenika. Budući da vidim da se dosta ljudi pozdravlja sa mnom u četu, ja vas sve lijepo još jedan put srdačno pozdravljam, ali molim vas da, ako je moguće, da pitanja i ostale nekakve primjedbe ili razgovor ili bilo šta ostavimo za kraj kako bismo mogli nesmetano odraditi ovaj webinar većim dijelom, a onda ćemo kasnije staviti prostor za pitanje na koje ću odgovarati i ja, a odgovarat će i urednik za povijest u školskoj knjizi, gospodin Deniver Vukelić, koji je najavio da je prisutan ovdje na ovom webinaru. Dakle, sama tema je bila vezana, vidite da je malo drugačiji naslov od onog o čemu pričam, dakle, trebalo je biti vrednovanje učenika u skladu sa novom kurikularnom reformom. Međutim, u međuvremenu nas su zatekli neki drugačiji potpuno uvjeti i mislili smo, onda smo zapravo zaključili, da je nama možda puno važnije i atraktivnije baviti se i trenutno pozabaviti se i pomoći učiteljima, roditeljima, učenicima u ovom vrednovanju učenika u posebnim uvjetima i zapravo postavljanju novih kriterija za vrednovanje nakon prelaska na takozvanu, odnosno na online nastavu ili nastavu na daljinu. Zbog toga je školska knjiga odlučila izaći u susret, pa evo, na neki način i ovim webinarom ćemo pokušati olakšati svima nama nekakva možda pitanja koja su nam ostala neriješena i tako dalje, nekim prijedlozima pokušati riješiti, dakle, ove nedoumice vezane uz postavljanje kriterija vrednovanja i samog vrednovanja u posebnim uvjetima. Dakle, prvi uzrok zapravo promjene nekakvog kriterija vrednovanja učenika bila je ta kurikularna reforma koja nas je zakačila eksperimentalno još prošle školske godine, a zapravo za ozbiljno u petim razredima iz povijesti za ove školske godine. Evo, ovdje je gospođa Gordana Renić već stavila na chat materijale za nastavu na daljinu pa i poveznicu, o kojima ćemo nešto kasnije u webinaru pričati. Dakle, prva je reforma zapravo dovela do toga da se promijeni kompletno zapravo pogled na nastavu, da se promijeni fokus nastave koji ide sa učitelja na učenika, da se zapravo na neki način nastava cijela promijeni, pa je ta reforma zapravo uzrokovala da se traže i novi kriteriji i sustav vrednovanja. Eto sada, ćemo pokušati na neki način još vidjeti i koji su to novi promijenjeni uvjeti koji su nas doveli do promjene zapravo naziva našeg webinara. Dakle, ti posebni uvjeti je nešto što se dogodilo od početka ove kalendarske godine u svijetu, kod nas je to došlo nešto malo kasnije, a to je zapravo pandemija virusa COVID-19 ili narodno nazvanog koronavirusa, koja je eto tako stigla i u Hrvatsku i uzrokovala promjene u načinu života kompletnom, kojim svjedočimo svaki dan, pa i promjene u načinu nastave. Naša nastava se svela na nešto nama posve novo, mnogima od nas, bez obzira na staž, prvi puta u životu, učenicima definitivno prvi puta u životu. Dakle, jedan potpuno novi pristup radu,
učenju itd. Ta nevolja, nažalost, nije bila očito dovoljna, pa je u jednom većem dijelu Hrvatske, dakle u sjeverozapadnom dijelu Hrvatske, sad zapravo možemo reći fokusom u Zagrebu i njegovoj okolici, dogodio se još i katastrofalni potres 22. ožujka 2020. godine, koji je još produbio nevolje, jer čak i ona osposobljena nastava na daljinu koja je tek bila krenula kroz prvi i drugi tjedan, zapravo u trećem tjednu je bila mnogim učenicima onemogućena zbog nedostatka internet veze itd. koja se je dogodila vezano uz ovu elementarnu nepogodu. Zbog toga svega skupa školska knjiga je odlučila pomoći ne samo u vrednovanju, nego u nastavi na daljinu općenito, sa svojim prijedlozima koje konstantno stavlja na platformu e-sfera, a sukladno tome je i dala prijedloge, čim je ministarstvo donijelo dopis o početku vrednovanja tog rada na daljinu. Školska knjiga se organizirala i napravila na platformi e-sfera prijedloge vrednovanja na daljinu, poštujući dakle ove sukuse kojima ćemo danas nešto zapravo više govoriti, a to su vrednovanje učenja, dakle vrednovanje vrednovanje učenja naučenog, vrednovanje za učenje i vrednovanje kao učenje. Danas ćemo se pozabaviti tim stvarima i malo zapravo kompletnom tom metodologijom rada na daljinu. Mi smo već zbog ovih posebnih uvjeta prisiljeni malo drugačije raditi, pa evo upotrebljavamo neke platforme za koje smo neki mnogi od nas prvi puta čuli. Dakle, to su Teams, Lumen, Yammer i tako dalje. Dakle, i razna druga elektronska pomaga. Što se tiče nastave, što se tiče vrednovanja, zapravo nastave na daljinu i općenito vrednovanja učenika, moramo se dakle vratiti na one definicije vrednovanja prema svrsi i cilju vrednovanja. Vrednovanje se dijeli na vrednovanje naučeno, vrednovanje za učenje i vrednovanje kao učenje, a prema metodi vrednovanja, vrednovanje se dijeli na sumativno i formativno vrednovanje. O tome smo svemu već jako puno čuli i na Lumenu, ali danas ćemo se više recimo dakle pozabaviti tim nekim novim metodama, dinamikama i radom vrednovanja u drugačijem obliku nastave, dakle obliku nastave na daljinu. Pa prvo ćemo se dakle pozabaviti vrednovanjem naučenog. Vrednovanje naučenog je zapravo provjeravanje isključivo onih odgojno-obrazovnih ishoda koji su definirani kurikulumom, a to vrednovanje uvijek rezultira brojčanom ocjenom. To su zapravo vrednovanje, rekli bismo, nekad smo to znali nazivati znanje ili uspjeha ili vrednovanje usvojenog znanja itd. usvojenih podataka. Tu se zapravo ocjenjuju faktografija, ocjenjuju se dakle reproduktivno znanje učenika, ali i dakle i druge kategorije znanja. Pa to su dakle uglavnom vrednujemo usmene provjere znanja pomoću videokonferencije. Tu možemo koristiti dakle aplikaciju Zoom koja je dosta kvalitetna za tu videokonferenciju. Zatim, iako je bilo u početku preporučeno u ministarstvu da se ne koristi videokonferencija putem Teamsa, kasnije kad je sustav vjerojatno malo bolje proradio, dozvoljena je i ova videokonferencija putem Teamsa. Zatim je interesantno i dosta prihvaćeno vrednovanje pisane provjere. Iz povijesti je to dosta dobro izvedivo putem upitnika, kvizova, anketa u obliku Forms aplikacije. U obliku Forms aplikacije koja je ponuđena u ovom sustavu Teamsa, odnosno Office 365 za školu. Zatim, dosta je bitno ocjenjivanje
e-portfolija, pardon, ispričavam se, pobjeglo, evo ga, dakle e-portfolija ili takozvane konceptualne mape, to je zapravo jedan sustav praćenja rada učenika, mogli bismo reći jedan dosije učenika, odnosno jedan sustav praćenja učenika gdje u jednoj mapi, ovaj puta u e-mapi, inače je to u normalnoj nastavi izvedivo i u obliku nekakvog fascikla, neke mape kojom radimo i sve uratke učenika i njegove pisane radove i tako dalje pospremamo i pohranjujemo unutra. Ovdje to radimo dakle u obliku elektroničke mape, mape na računalu. Dakle, i u toj mapi se zapravo nalaze pojedini radovi prema zadanim ishodima učenja te napredovanje učenika tijekom cijele školske godine. Također se kroz vrednovanje naučenog može ocijeniti i učeničke projekte koje, nažalost, u ovim uvjetima nije... Dakle, tu se vrednuju razne aktivnosti, komunikacije, suradnje, projektna dokumentacija, krajnji rezultati projekta i njihovo predstavljanje. Međutim, to je sad sve otežano s obzirom na to da mi nemamo fizički pristup učenicima, niti učenici fizički predstavljaju svoje projekte. Međutim, taj projekt se isto može pomoću videokonferencije ili pisanom obliku zapravo na neki način predstaviti, što opet daje jednu mogućnost vrednovanja, odnosno ocjenjivanja naučenog. Dalje, uporaba online provjera putem kviza ili koje su dio unutarnjeg ili takozvanog hibridnog djelovanja, to su sve dakle mogući oblici vrednovanja naučenog. Vrednovanje za učenje stavlja naglasak na proces zajedničkog prikupljanja informacija i dokaza o procesu učenja, poučavanja učitelja i učenika i interpretacija tih informacija i dokaza kako bi učitelj unaprijedio poučavanje učenika, a učenik unaprijedio proces učenja. Takvim pristupom učenik ima mogućnost tijekom učenja postaje svjestan što mu bolje ide, što mu ne ide. Nažalost, to se više odnosi na recimo istraživački rad i tako dalje. Međutim, nažalost, u ovim uvjetima mogućnost istraživačkog rada je također sužena i svodi se većinom na istraživački rad preko izvora u udžbeniku, istraživanje izvora u udžbeniku, istraživanje izvora na internetu. Veće mogućnosti odlaska recimo u arhive, u knjižnice, biblioteke sada nemamo, pa to zapravo malo sužava cijelu stvar. Vrednovanje za učenje rezultira kvalitetnom zapravo povratnom informacijom. Ono što je bitno, tu nije bitna ocjena, pisana ocjena, nego povratna informacija koja djeluje na daljnji proces učenja. Zato su nam dosta bitne ljestvice procjene, odnosno popis aktivnosti ili zadataka koje učenik izvodi, a pomoću kojeg sam prati realizaciju i uspješnost, ponovo ovaj e-portfolio ili konceptualna mapa, i zatim praćenje tijekom rada koje je vrlo bitno, pri čemu u ovoj situaciji upotrebljavamo online sustava za opažanje i davanje brzih povratnih informacija učeniku. Ovaj Teams za sada, ja ga koristim, neki koriste druge platforme, se pokazao dosta uspješan nakon početnih teškoća i možemo reći da za sada ta stvar funkcionira. E-portfolio zapravo je bitan kao jedna zbirka dokumenata kojom se pokazuje rad, razvija kritičko mišljenje, samovrednuje se znanje, postignuća se, stvara pozitivne digitalne tragovi. Ti digitalni tragovi zapravo mogu ostati vječni, mogu biti pohranjeni na razne baze podataka i zapravo mogu biti za uvijek. Dakle, ovo nam je dosta važan segment vrednovanja za učenje. Vrednovanje kao učenje, to su opet različite metode i tehnike koje se primjenjuju u pristupu, a doprinose aktivnom uključivanju učenika u proces vrednovanja, u stalnu podršku učitelja i to raznim aktivnim vrstama aktivnog vršnjačkog ili samorefleksivnog i samovrednovanja. Dakle, tu uključujemo vršnjačko vrednovanje i samovrednovanje.
naglašen je suradnički rad i to ovaj puta u virtualnom okruženju koje nam je nažalost sada i nužnost, ali i zapravo otvara nam neke nove mogućnosti koje možda smo zapostavili. Razvijanje svijesti o sposobnosti napretku i vrijednosti svoga rada vrlo je važna odgojna komponenta procesa učenja i zbog toga nam je to vrednovanje drugi, dakle vršnjačko vrednovanje i samo vrednovanje dosta bitna stvar. Koje su moguće metode i tehnike vrednovanja i samo vrednovanja? Dakle, to su opet ljestvice procjene u kojima mi vidimo zapravo gdje stojimo, kako stojimo na temelju određenih dobro precizno postavljenih pitanja. Zatim samorefleksija, samovrednovanje. Sljedeća mogućnost koja nam je tu dosta važna. Pardon. Je interaktivni zadaci. Izlazne kartice o kojima smo dosta govorili tijekom naših edukacija za reformu, odnosno za kurikularnu reformu. I te izlazne kartice su dosta zgodne, praktične. Učenici daju sebi učiteljima jednostavnu povratnu informaciju. Na primjer, razumio sam, trebam im još malo vremena, trebam još naučiti, nisam razumio itd. Mogu biti i unutar online sustava praćenja, u e-portfoliju ili dijeljenim dokumentima. Dalje imamo mogućnost digitalni dnevnici učenja, koji su možda dopuna tom nekakvom e-portfoliju, a zapravo su dokument koji nam kaže danas sam napravio to u ovom ili onom segmentu, ovako ili onako, dakle kao dnevnik rada. Vršnjačko vrednovanje je kao dio suradničkih aktivnosti vrlo važno gdje se radi, prati rad u timu, osobito interesantno kod recimo nekih zajedničkih malih projekata koji se također online projekata koji se mogu sada primjenjivati i raditi u nastavi na daljinu. U vrednovanju za učenje i vrednovanju kao učenje, učitelj može koristiti razne metode za motivaciju učenika i tu do izražaja dolazi osobna kreativnost učitelja. Također, učitelju se omogućuje individualno praćenje i pomoć pri teškoćama. Također, postoje opet određene aplikacije koje se mogu unutar sustava Teamsa i drugih sustava za nastavu na daljinu dakle skinuti i možete vidjeti ko je koliko aktivan na nastavi, ko je izrazio da više aktivan, ko je manje aktivan. I ono što je najvažnije, dakle moramo u svim tim segmentima, bilo da ih radimo mi, bilo da rade učenici, učenici rade više elemente vrednovanja u učenju za učenje i učenju kao učenje, dok učenju naučenog mi radimo kriterije, dakle ti kriteriji moraju biti vrlo jasni i elementi vrednovanja moraju biti vrlo jasni i tu nam zapravo to možda sad u ovom novom nekakvom virtualnom okruženju stvara određenu poteškoću. Zbog čega je školska knjiga na e-sferi prema ovim nekim bitnim elementima koje bi trebalo gledati kao elemente vrednovanja, postavila određene prijedloge koji su dosta kvalitetni i koji bi vam mogli poslužiti za stvaranje vlastitih kriterija vrednovanja. A o tome ćemo nešto samo za koju sekundu, samo da vam dakle navedem koji bi tu elementi bili pokriveni, dakle usvojenost znanja usmeno videokonferencijom, kao što smo već spomenuli, usvojeno znanja pisano u testovi u vidu quiza forms, rješavanja problema istraživački rad, digitalni sadržaj i suradnja, aktivnost u nastavi na daljinu. To je dosta važno da se neka djeca jednostavno u tom sustavu ne izgube, da ih pratimo, da vidimo dalje. Zatim projekti, esej, konceptualna mapa ili portfolio, odgojne poveznice i suradnja, aktivnost u nastavi na daljinu i vrednovanje digitalnog uratka. Dakle, sve to vidite da je dosta uključeno u nastavu povijesti elemenata informatike, međutim, budući da informatika postaje obvezan predmet u 5. i 6. razredu, djeca to sa više ili manje sitnijih problema dosta uspješno savladavaju.
Evo kako to zapravo izgleda na e-sferi, pa bi vam ja to htio malo samo prikazati. Dakle, kada otvorite e-sferu, znači kad se ulogirate na e-sferu pomoću vaših podataka za karnet ili kako idete na dnevnik i tako dalje, onda ćete u ovom podijelku ispod udžbenici vam se nalazi vrednovanje na daljinu. I u tom vrednovanju na daljinu tražite vrednovanje povijest 5. do 8. razred, kliknete na to i tu dobivate, dakle tu dobivate čitav niz prijedloga, kao što su recimo analitička rubrika za kriterijsko vrednovanje eseja, analitička rubrika za vrednovanje infografike, rubrika za vrednovanje istraživačkog učenja, konceptualne mape, mape učenja, analitička rubrika za vrednovanje plakata, prezentacije. Zatim imate nekoliko primjera projektnog zadatka, forms kvizovi koji recimo na neki način mogu pomoći nekakvom vrednovanju, ovom pisanom vrednovanju, pisanom obliku provjeravanja znanja. Zatim lista za samoprocjenu u izradi pisanih zadataka, načela vrednovanja, opće smjernice za izradu zadataka itd. Dakle, to su sve, možemo reći, svaki od tih dokumenata može na neki način biti pomagalo pri izradi kriterija kako bismo ovu školsku godinu u ovim nenormalnim uvjetima što bolje normalizirali i priveli kraj. I dali tu i tamo još koju ocjenu koja nedostaje do kraja školske godine kako bi se moglo doći do onog ključnog cilja, a to je formiranje zaključne ocjene. Što se tiče formiranja zaključne ocjene, mi svi znamo da bi trebalo u tom zaključivanju gledati sve elemente vrednovanja koji se trebaju gledati na neki način ravnopravno, međutim znamo i sami da se situacija promijenila, da smo neke ispite zbog štrajka i zbog svega skupa mnogi od nas propustili ili nismo pisani ispite odradili, da su sada do izražaja došla jedna druga situacija gdje se tražila neka benevolentnost nas kod donošenja vrednovanja i ocjenjivanja vezano uz probleme koji su se dogodili prvo sa COVID-om, a onda poslije toga i sa potresom u mnogim dijelovima Hrvatske. Tako da jednostavno možemo reći da je ipak da su se uključile i neke ocjene koje nisu bile jednake onim ocjenama u većem dijelu školske godine. Iako nije, trebamo biti tu i benevolentni, uzeti u obzir sada težište možda više na ovom formativnom ocjenjivanju, u kojem ću nešto malo kasnije još reći, par sekundi, i možda više dati težište na nekako predlaganje smjernice za buduće učenje. Dakle, mora biti, kad govorimo o zaključnoj ocjeni, pogotovo u razredima do 7. razreda, onda tu ocjena neka bude i poruka za budućnost da se možda neke stvari usmjeravaju i tako dalje. Velim, ove školske godine do izražaja dolaze i neke komponente koje će dobiti težište možda više nego samo ovo sumativno ocjenjivanje. Dakle, još bi samo nekoliko rečenica rekao samo o tim metodama vrednovanja. Dakle, sumativno i formativno vrednovanje koje sam spomenuo nekoliko do sada rečenica. Sumativno vrednovanje, dakle, procjenjuje isključivo učenikovo znanje, faktografiju, trenutačne vještine. Vrednovanje vrijedi i valjano je ako imamo utvrđene ispite, baždarene ispite, ako provjeravamo faktografiju ili kad u zadacima od učenika tražimo egzaktne odgovore koji nemaju nikakvo dvosmisleno značenje. Dakle, vrlo jasne, objektivne, mjerljive i učenicima poznate kriterije, onda nemamo problema sa sumativnim ocjenjivanjem. Kod formativnog ocjenjivanja, odnosno vrednovanja, to je jedno dugoročnije vrednovanje, to nije vrednovanje trenutnog znanja, to nije vrednovanje trenutne vještine, nego je to vrednovanje praćenje dinamike, kvalitete učenikovog napredovanja, njegovog rada. Tu možda i otkrivamo neke njegove darovitosti, talente, ono što učenika ubrzava, usporava, što mu daje nekakvu energiju, tako da možemo reći da nam je recimo formativno ocjenjivanje jedne kompletne
šire slike, dok je sumativno ocjenjivanje jednog trenutnog znanja i događaja. I sada, dakle, uz prijedlog vama da zajedno ili da se ulogirate u e-sferu i pogledate ove stvarno kvalitetne prijedloge u stvaranju kriterija vrednovanja koje je za vas pripremila školska knjiga. Ja vam sam otvoren za određena pitanja, odgovarat ću ja i gospodin Denivir Vukilić je rekao da će odgovarati na pitanja, pa evo možemo zajedno. Ako nešto treba, recite mi, dakle, ukoliko postoji kakvo pitanje, osobno meni, možete ga postaviti na chat ili pitanje. Osim ovih tehničkih problema na koje ja ne mogu utjecati, jer ja sad pitam. Evo, dobro pitanje, dakle, u koju rubriku u dnevniku ćete unositi ocjenu iz aktivnosti? Ja sam na početku godine, iako je bilo to dvojno, ostavio jednu onu rubriku, otvorio jednu rubriku za aktivnost, jer s obzirom, pogotovo u petim razredima, ali kasnije sam to, ja sam napravio identične ove kriterije ocjenjivanja, pa dakle, osim ovog proceduralnog znanja, usvojenog znanja i tako dalje, sam otvorio ocjenu iz aktivnosti koja mi je u principu služila za nekakve redovitosti u radu i nekakvu moju povratnu informaciju. Ta ocjena meni u principu nije nekakvog presudnog karaktera, ali mi je bila važna do sada, kad je učenik između ocjena ili tako dalje, da mi je kod zaključivanja ocjena lakše se prisjetiti koji je učenik bio aktivniji, koji je bio manje aktivan i tako dalje. Sad mi ta rubrika dosta znači, jer u tu rubriku zapravo pišem uopće aktivnost učenika u nastavi na daljinu. Nažalost, svjedoci smo svi ovu nastavu doživjeli kao jedan preporod. I mnogi učenici ovu nastavu doživljavaju kao nešto, čak i oni slabiji učenici tu će profitirati i doživljavaju nešto, ako se budem dovoljno trudio, ako budem dovoljno radio, a nisam baš dobar, recimo šta znam iz znanja i tako dalje, ali na neki trud ću dobiti nekakve kredite, dakle upravo iz te aktivnosti, koja će mi dati, dakle, mogućnost da se afirmiram i tako dalje. Nažalost, neki učenici su, od kojih sam najmanje očekivao, su podbacili u tom smislu i tu aktivnost onda ja u tu rubriku u e-dnevniku na dnu, dakle, bilježim sada već i brojčanom ocjenom i, dakle, aktivnost na e-nastavi na daljinu. Kriterije stavljamo na stranicu škole? U principu da, ali ja sam i kriterije sam stavio i u virtualnu učionicu svakog razreda, u nadi da roditelji barem malo sudjeluju u toj online nastavi, a i moje informacije i dalje postoje, samo su putem maila, pa onda roditelje i dalje informiramo o kriterijima, iako sam i roditelje upozorio da su kriteriji na stranici škole i da su kriteriji i na Teamsima u virtualnoj učionici. Da, mislim da se ocjena iz kviza u FOMS-u može unijeti u činjenično znanje, jer je to zapravo taj jedan oblik sumativnog ocjenjivanja, pisanog ocjenjivanja preko kviza FOMS-a, ja tako znam. To je pitanje... Dakle, pitanje je bilo, mogu li ocjenu iz kviza u FOMS unijeti u činjenično znanje, na to sam odgovorio. Evo, ako ima još pitanja, slobodno, otvoren sam. Ovako, naputak je bio da učitelji prema broju sati imaju pravo i na usmenu provjeru koja se radi putem videokonferencije.
ja tu usmenu provjeru namjeravam učiniti samo u slučajevima gdje mi nedostaje usmenih ocjena zbog nekih ranijih situacija, bolesti učenika, ovog onog što se dogodilo prije, ili kod učenika koji su između ocjenu, te kod učenika koji treba ispraviti neku ocjenu. A pisane provjere se smiju i drugi oblici zadataka se smiju unositi kao činjenično znanje. Pisana provjera je u obliku ovoga zadatka u kvizu Forms, dakle dopuštenom, dozvoljenom, normalno na Teamsima, tako da ne vidim razloga zašto ne bi bila takav oblik pisane provjere prihvaćena. Ima li još pitanja? Mislim da sam malo prije odgovorio na to pitanje, govorim iz mog iščitavanja naputka za sve i tako dalje. Mi nemamo jedan sat tjedno, nego dva sata tjedno, imamo pravo na to usmeno ispitivanje, ali to usmeno ispitivanje će vjerojatno biti, neće biti onako često kao što to radimo u učionici. Dakle, ja to koristim za ove situacije koje sam malo prije spomenuo, a to je da učenik nezadovoljan prijašnjim ocjenama, da želi ispraviti ocjenu, popraviti ocjenu, itd. Test MOS nisam koristio prije, ja koristim Forms, ali ne vidim razloga zašto se ne bi mogao test MOS koristiti. Moja je praksa ovakva da učenicima kažem da mi u chat napišu kad su spremni ispraviti ocjenu, tada pozovem razred na... Dogovorim s njima jedan termin, nekoliko njih, koliko ih ima, i pozovem razred ili nekolicinu učenika po prema procjeni situacije i kao svjedoke, i na videokonferenciji ih ispitam usmeno za negativnu ocjenu. Ako je negativna ocjena iz testa, ja to isto nastojim usmeno ispitati preko videokonferencije. Tako ujedno i ostali učenici vide o čemu se radi, pa onda možemo to napraviti kao oblik vršnjačkog vrednovanja itd. Tako da u principu mislim da ta negativna ocjena se može ispraviti na takav nekakav način, jer svi će vjerojatno pokušati i nastojati ispraviti ocjene do kraja školske godine. Ove školske godine ocjene ne očekujemo da će biti onako realne kao što bi bila u redovnoj nastavi, tako da ćemo vjerojatno svi biti tu malo i benevolentni kod tih ispravljanja ocjena i malo naklonjeniji. Mi smo imali sjednicu i upravo nam je ravnatelj rekao da u ovakvim situacijama iskoristimo te... ja nemam ovakvu situaciju kao gospodin koji mi je postavio pitanje, dakle radi u osnovnoj školi i ravnateljica mu je rekla kako mu nije dozvoljeno usmeno ispitivati učenike. Mi smo na sjednici razrednih vijeća koju smo održali neposredno prije Uskrsa zapravo donijeli odluku da u ovakvim situacijama idemo nekako na ruku učeniku, damo mu priliku da usmeno odgovara i tako dalje. Dakle, to su sad situacije gdje je učenik, gdje situacija ide u korist učenika, s obzirom na ovu cjelokupnu situaciju. Dakle, ili se radi o učeniku koji odgovara na razmeđi ocjena pa želi odgovarati za veću ocjenu, ili se radi o učeniku koji ispravlja negativnu ocjenu, dakle opet ide se u korist učenika. U svakom slučaju ja mislim da niko, nijedan ravnatelj ne bi trebao imati nešto protiv, ako se izlazi u susret učenicima i zapravo neće imati problema sa roditeljima, neće imati problema s njima.
Da, ja se slažem sa kolegicom Carmen također, ali to su, kažem, izuzetne, ja mi i govorimo o izuzetnim situacijama kada zapravo nezadovoljnim učenicima ili učenicima koji imaju negativnu ocjenu dajemo priliku za pisano, za usmeno. A pisano u obliku fonca, ako vi date kviz i cijenite kviz, to je kao da ste napravili, dakle to su zadaci koje vi zapravo ocjenjujete. Ti kvizovi na formsima i u ostalim aplikacijama imaju predviđene brojeve bodova i sve skupa, tako da se ja ne vidim razloga zašto se ne bi. Evo, koliko imali još kakvih pitanja? Prije nego što završimo webinar. Evo, ukoliko nema pitanja, za sad ih ne vidim, ja vam se svima srdečno zahvaljujem na pažnji. I evo, upravo ste dobili u chatu, dakle, sve prijedloge i pitanja, dakle, šaljite dalje na ovo potrebno što je na ove linkove koje su vam poslane u chatu. Hvala vam lijepo i lijepo vam pozdrav.